Za 22. decembar najavljena jednodnevna obustava nastave u osnovnim i srednjim školama koje štrajkuju. Gripa nema još uvijek, ali je povećan broj slučajeva respiratornih infekcija, kažu u Prijepoljskom domu zdravlja. Kako bi sačuvali naše šume od uništavanja, iz javnog preduzeća Srbija šume preporučuju novogodišnje kićenje stabala četinara sa busenom, koji se kasnije mogu posaditi. Za vikend ujutru slab mraz, a preko dana sunčano sa temperaturom oko 10 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Vladimir Malešić. Predstavnici četiri reprezentativna sindikata prosvjetnih radnika koji štrajkuju od 17. novembra rešili su da radikalizuju svoj protest i za 22. decembar su najavili jednodnevnu obustavu rada. Štrajk prosvjetnih radnika traje već 4 nedelje, a pomaci u pregovorima između sindikata i Ministarstva prosvete i Vlade Srbije su slabi. Nezadovoljni odnosom države prema njihovim zahtjevima, prosvjetni radnici su za 22. decembar najavili jednodnevnu potpunu obustavu rada kao znak upozorenja i najavu moguće radikalizacije štrajka. O ovom je bilo reči i u emisiji Forum TV Foruma. I ovim potezom mi tražimo da se ubrzaju pregovori. Znači da se konstantno odvijaju i da se traže. Već su nađeni neki pomaci u stvaranju tog, kreiranju novog kolektivnog ugovora, to se već krenulo. Znači, nadamo se mi da recimo do 22. mnoge stvari mogu da se reše, pa i da ne bude te radikalizacije. Čak da se tada možda i završi. Ali mi mora uvijek da pričamo, da mislimo unaprijed, da znaju ljudi, da zna ministarstvo šta bi moglo da se dogodi. Ja podržavam borbu prosvjetnih radnika, jer sam dužan kao njihov direktor da budem uz njih i mislim da je to stvarno onako i fair i to, i ne bih nikada se suprotstavio o tome i prisiljavao da rade ono što nema. Na kraju to je kažnjivo. Tamo stoji zakon da direktor će biti kažnjen to. Ali nisam za to da se nešto radi što nije u zakonu o štrajku. Prema tome, ne mogu da podržim, recimo, taj prekid, mi smo imali jedan prekid nastave, jedan dan smo to uradili, 22. ako bi se to uradili, ja stvarno to ne podržavam. To su već 2 dana, nema nastave, mislim da je to mnogo. Dalje, ne bih voleo da dođe na polugodištu do toga da učenike pošaljemo kući bez đačke i knjižice i da ne završimo polugodište. Beganović je rekao da će prosvjetni radnici i sindikati biti istrajni u svojim zahtjevima. Tu nema mnogo dvoumljenja. Ovo ide sigurno do kraja, nećemo popustiti, jer onda šta smo uradili? Izvinjavamo se mi što smo ovo uradili, dajte nam sad dnevnik i idemo. Nema govora. Znači, taj jedan dan, i ako bude radikalizacija, bit će jedan dan. Neće to biti do kraja polugodišta. Biće jedan dan, to je upozorenje. I to je simbolika jedna na tu platu koju primaš, da je primaš 10% manje i plus ovo o čemu govorimo stalno. Da ljudi koji su radili 20 godina u srednjoj školi pa su počeli da rade u osnovnoj školi gube još tu 4-5 hiljada, to je praktično gotovo 100 evra mjesečno. Ljudi, to je nemoguće izdržati. Predsjednik Saveta roditelja u osnovnoj školi Milosav Stiković, Nedžad Gojak, podržava zahtjeve prosvetara, ali misli da će štrajk na kraju najviše koštati roditelje i đake, naročito maturante, koji će zbog štrajka morati da uzimaju privatne časove kako bi nadoknadili propušteno gradivo. Direktor Prijepoljske gimnazije kaže da će biti teško nadoknaditi propušteno, ali smatra da učenici imaju razumevanje za svoje nastavnike i profesore kao i razloge zbog kojih štrajkuju. Nastavnicima to je normalno. Opštinsko veće je na zahtjev srednjih škola donijelo odluku o izmjeni reda vožnje autobusa za učenike. Umjesto dosadašnjeg termina u 18:30, polasci će biti u 17:30 na svim putnim pravcima. U ostalom delu red vožnje autobusa ostaje nepromijenjen. Izmijenjeni red vožnje važi od ponedjeljka 15. decembra. Boravak u zatvorenim prostorijama i u kolektivu zbog hladnijeg vremena pogoduje nastanku i širenju virusa i infekcija. U Prijepoljskom domu zdravlja kažu da gripa nema još uvijek, ali je povećan broj slučajeva respiratornih infekcija.
Promenljivo vreme pred zimu, kada se prenose virusi, obično rezultira većim brojem pacijenata u čekaonicama doma zdravlja. Kakva je trenutna slika zdravstvenog stanja naših sugrađana i sugrađanki? Gripa nema. Međutim, respiratorne infekcije u vidu akutnih upala grla, bronhitisa, upala pluća su povećane. Znači, njihova incidencija je povećana i pogotovo kod mlađe populacije. Počinje kao gušobolja, kostobolja, malaksalost, između ostalog povišena temperatura i najčešće naši pacijenti se žale na kašalj. Znači, kašalj može biti suvi, iritirajući kašalj ili produktivni kašalj. Sve je to ono što se javi i što pacijenti mogu sami sebi da pomognu i kod kuće. Kod trajanja kašlja, kod persistencije tih tegoba, naravno javiti se lekaru. Nikako, ali podvlačim nikako, ne uzimati antibiotike na svoju ruku. Znači, time samo sebi odmažemo, to jest pacijenti sami sebi odmažu. Respiratorne infekcije sa sličnim simptomima su trenutno najzastupljenije i među decom. Kako su deca naročito osjetljiva na viruse, slučajeva infekcija i virusnih oboljenja kod dece ima tokom cele godine. Za poslednjih pola godine broj bolesne dece koji se javljaju u službu za zaštitu zdravlja dece i omladine je negde kroz te letnje mesece, znači od juna meseca, kretao se oko 2.500, da bi negde od septembra meseca već imali preko 3.000, sa oktobrom gde smo imali skoro 4.000 obolele dece. Znači, tu ne računamo decu koja dolaze za preventivne preglede i vakcinacije. Tako da smo u periodu negde avgust, septembar, oktobar imali neuobičajeno povećan broj koksaki virusne infekcije koja je zahvatala dlanove, tabane i ždrela. Dalje imamo epidemiju varičele. To je također se dešava epidemijski, imali smo u posljednjih mjesec, dva, kolektivno naravno, znači iz preškolskih ustanova i škola. Zatim u ovom periodu kreće i infekcija virusom. Najpre ide taj virus parainfluence pa virus influence. I za decu i za odrasle u ovom periodu je najbitnija prevencija. Zdrava ishrana sa dosta voća, unošenje tečnosti, dovoljno sna, provetravanje prostorija i redovna higijena. Najbolja su zaštita od virusa, savjetuju lekari. Prema podacima javnog preduzeća Srbija šume, uoči novogodišnjih i božićnih praznika u Srbiji se poseče blizu milion stabala mladih četinara. Time se narušava ekološka ravnoteža i pričinjavaju velike štete šumama. Najbolji način da se spreči predpraznično uništavanje četinarskih šuma jeste da se umjesto sečenih kite jelke iz rasadnika sa busenom, koje se kasnije mogu posaditi. Sa aspekta zaštite životne sredine jedino ispravno rješenje, jer se u tom slučaju drvo ne uzima iz prirode, već se vraća prirodi. Jelke sa busenom se mogu naći u mreži rasadnika, iako jelke sa busenom plasiraju i privatni rasadnici i firme gradskih zelenila. Ne zahteva puno pažnje u stambenom ili poslovnom prostoru, sasvim je dovoljno da se prvi put zalije, možda 2 do 3 puta nedeljno, da se orosi 1 put dnevno. Kada prođu praznici, jelku nekoliko dana treba držati na nekom hladnijem mestu, kako bi se kasnije bolje adaptirala na vanjske temperature. Ako se ipak odlučite da odsečete novogodišnje drvo iz svoje šume, takvu seču mora odobriti stručno lice iz javnog preduzeća Srbija šume. Srbija šume su dužne po zakonu, bar kod privatnih šumovlasnika, da izađu na lice mesta i da odobre seču, ali pod posebnim uslovima i na poseban način. To moraju biti, znači, sastojine koje su namenjene za proredne seče, koje imaju jaka podmladna jezgra, ili sastojne koje se nalaze na trasama dalekovoda, PTT, vodova i sličnih instalacija. Kako se u prometu mogu razlikovati legalne od ilegalno odsečenih mladica jele i smrče? Legalno četinarsko stablo za novogodišnje praznike na poprečnom preseku mora imati otpremni žig, mora imati prateću karticu na kojoj je utisnut isti taj žig i na kojoj je utisnuto poreklo, znači ime, prezime vlasnika, vreme seče, datum seče i uz to vlasnik dobija i propratnicu kao važeći dokument u transportu i jedini dokument koji se odnosi na poreklo materijala. Sankcije za bespravnu seču su iste, nezavisno da li je drvo isečeno iz privatnog ili državnog poseda.
Kaznena politika je ista. Čuvarska služba Srbija šuma, znači čuva pre svega državne šume. Mi nemamo pravo ulaska na privatni posjed, ali privatni šumovlasnici su u većini slučajeva revnosni. Oni koji se bave ovakvim mešetarenjem ulaze u državni posjed, vrlo brzo se odradi taj posao i vrlo brzo se uđe u promet. Ja opet kažem, nije nikakva korist što mi zaustavimo u prometu takve preprodavce, velika je šteta koja se napravi na terenu. Kazne za osobe koje puštaju u promet nelegalno isečene mladice četinara kreću se od 10 do 50 hiljada dinara, što je prema mišljenju Tokovića malo. Ovakva kaznena politika doprinosi bespravnoj seči. U nekim zemljama Evrope, gde je bespravna seča skoro sasvim suzbijena, za ova dela su zaprećene zatvorske kazne i do 5 godina. Misija Organizacije za evropsku saradnju i bezbednost u Beogradu proglasila je Vidu Petrović Škero i Aleksandru Stepanović za ličnosti godine zbog posvećenosti nezavisnosti pravosuđa i poštovanju ljudskih prava zatvorenika. Vida Petrović Škero je od 2001. do 2014. godine radila kao sutkinja, prvo u Okružnom, a zatim u Vrhovnom sudu Srbije. 2014. imenovana je za predsjednicu radne grupe zadužene za pisanje nacrta smjernica za unapređenje rada Pravosudne akademije. Aleksandra Stepanović je načelnica Odeljenja za zaštitu prava lišenih slobode u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija. Nagradu je dobila za rad na izradi dokumenta iz oblasti krivičnih sankcija. Misija OEBS već 9 godina nagrađuje građane i građanke Srbije koji su svojim radom doprinijeli očuvanju nezavisnosti pravosuđa i poštovanju prava ljudi lišenih slobode. Ljubitelji odbojke u subotu u sportskoj dvorani očekuju dve utakmice. U 17 sati odbojkašice Puteva Trendex dočekuju boraci za tenice, dok u 19 sati odbojkaši FAP Livnice igraju meč protiv Antene Kopaonik iz Kruševca. Košarkaši Mileševca u nedjelju gostuju u Lajkovcu gdje se sastaju sa Železničarom. Tokom vikenda nas očekuju jutra sa slabim mrazem, dok će tokom dana biti pretežno sunčano. U najtoplijem delu dana temperatura će biti oko 10 stepeni. Od ponedeljka pa do 19. decembra meteorolozi prognoziraju promjenljivo oblačno vreme, mestimično sa kišom i temperaturama iznad prosječnih za ovo doba godine. Od 5. do 20. decembra u S-Komercu Valc krem 500 grama, više vrsta 159, Ju sokovi, više ukusa 2 litra 44 dinara. Pogledajte još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. Za 22. decembar najavljena jednodnevna obustava nastave u osnovnim i srednjim školama koje štrajkuju. Gripa nema još uvijek, ali je povećan broj slučajeva respiratornih infekcija, kažu u Prijepoljskom domu zdravlja. Kako bi sačuvali naše šume od uništavanja, iz javnog preduzeća Srbija šume preporučuju novogodišnje kićenje stabala četinara sa busenom koji se kasnije mogu posaditi. Za vikend ujutru slab mraz, a preko dana sunčano sa temperaturom oko 10 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, bilo je to sve u ovom izdanju vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!